Ministar unutrašnjih poslova Aleksandar Vulin sastao se danas na graničnom prelazu Gradina sa potpredsjednikom tehničke vlade i ministrom unutrašnjih poslova Republike Bugarske Bojkom Raškovim. Ministar Vulin je istakao da Republiku Bugarsku vidi kao jednog od ključnih partnera na Zapadnom Balkanu u suzbijanju kriminalnih aktivnosti kao i u borbi protiv organizovanog kriminala. Na temu iregularnih migracija i krijumčarenja ljudi ministar Vulin je naglasio da Republika Srbija neće biti parking za migrante, ali da će svakako biti deo rešenja za suzbijanje iregularnih migracija. Govoreći na temu zajedničkih projekata dveju država, ministri Vulin i Raškov su se složili da su autoput Beograd-Sofija i gasovod Balkanski tok od strateškog značaja za obe zemlje jer obostrano doprinose napretku investicija. Ministri Vulin i Raškov ocenili su da je saradnja dveju država na visokom nivou, složivši se da bi bilo izuzetno značajno da srpski i bugarski policijski službenici uvežbavaju i stiču nova iskustva kroz zajedničke vežbe specijalnih jedinica. Također na sastanku je predloženo i ponovno uspostavljanje redovnog sprovođenja mešovitih patrola na srpsko-bugarskoj granici koje bi dodatno doprinjele sprečavanju iregularnog prelaska državne granice.